Tema na koju moram da se vratim, iako sam o tome više puta izneo svoj negativan stav, jeste učinjena nepravda koja me podstiče da se ponovo vraćam na tu temu, koja samo dokazuje da na Kosovu nisu jednaki aršini za sve. Reč je o prestanku radnog angažovanja u opštini Gnjilane od 1. septembra za 43 Albanca, radnika opštinske uprave i 4 radnika Kancelarije za zajednice i povratak, trojici Srba i jednom Romu. Predsednik opštine Gnjilane Ćemajl Mustafa u rešenjima o prestanku njihovog daljeg angažovanja naveo da je to bio potez koji je bio primoran da povuče zbog nedostatka para. Kakvu poruku i pouku imaju otpušteni iz Kancelarije za povratak i zajednice? Šef kancelarije Zoran Simonović, dva službenika Srbina, jedan iz Livuča, drugi iz Cernice i jedan Rom iz Gnjilana. Poruka je krajnje negativna, iako je ta kancelarija kao jedna od najboljih na Kosovu predstavljala opštinu Gnjilane u Briselu. Prestankom njihovog rada stvorena je negativna slika da Srbi koji su opstali u Cernici, a njih je jedva 200, treba da napuste Kosovo jer su nepoželjni. Isto važi i za Srbe iz Livuča kao i za Rome. Kako je moguć njihov opstanak ako nema ko da ih predstavlja i zaštiti njihove interese? Krajnje je vreme da vrh kosovske vlasti učini nešto po tom pitanju. Neka krivci za ovakve nepravde koje su dozvolili podnesu ostavke. Neka se šef Euleksa, gospodin Xavier de Marnjak, pošto ni on ne radi svoj posao, spakuje, sedne u avion i vrati u Francusku. Obećavao nam je brda i doline, obećavao da ćemo imati demokratsko kosovsko društvo koje pripada i Srbima. U Šilovu smo ga dočekali verujući mu kao pravi domaćini. Verovali smo i premijeru Hašimu Tačiju i dali njegovoj partiji srpske glasove na izborima u znak pomirenja. I tu nije ništa sporno. Neka ostavku podnese i ministar policije Bajram Redžepi, jer nekim Srbima na Kosovu se može sve, dok su drugi potpuno marginalizovani i nezaštićeni. Kako drugačije tumačiti to da nekažnjeno prođe predsjednik opštine Štrpce Bratislav Nikolić, koji je šenlučio i pucao iz pištolja na bazenu Hacijenda u Gračanici, proslavljajući pravoslavni praznik Veliku Gospojinu. Ostalim albanskim ministrima ne želim da se bavim, jer od njih Srbi ni cent nisu dobili. Govorit ću o našim ministrima i gradonačelnicima, jer boli me ta nepravda kojoj se vraćam. Od tih naših Srba, ministara i gradonačelnika, očekivao sam da zaštite Kancelariju za zajednice i povratak u opštini Gnjilane i mene kao potpredsjednika za zajednice. Međutim, oni imaju preča posla, navodi Stojanović. Počeću od opštine Gračanica, koju sam više puta pominjao u vezi postavljenog videonadzora. Doći ću i do toga, s ozbiljnim činjenicama koje govore u prilog tome koliko su to bila mutna posla. Ali za početak morat ću da se vratim jednu godinu unazad. Na Vidovdan 28. juna 2011. popularna folk diva Seka Aleksić, koju u ovom slučaju apostrofiram jer su u slučaju njenog gostovanja samo došli do izražaja megalomanski poduhvati opštine Gračanica i njenog predsjednika Bojana Stojanovića. Seka Aleksić je naime u Gračanici dočekana kao predsjednik. Popularna pevačica, osim 5.000 evra honorara, 3 dana je boravila u Gračanici, odsela u hotelu Emerald sa 5 zvezdica u predsjedničkom apartmanu od 150 kvadrata, sa džakuzijem, parnom saunom i posebnom poslugom. Prilikom dolaska u jedan od najluksuznijih hotela, pevačicu je dočekao ogroman buket omiljenog joj cveća, ljiljana, kao i flaša najskupljeg francuskog šampanjca Dom Perignon. Domaćinima ni to nije bilo dovoljno, pa su za svoju gošću buktirali privatan bazen u sklopu kompleksa, kako bi ona i njen suprug sami uživali. Pored spektakularnog koncerta koji je održala pred nekoliko hiljada fanova koji su prenosile srpske i albanske televizije, Seka je u društvu gradonačelnika Bojana Stojanovića obilazila i srpske manastire. Koliko je sve to koštalo? Ko je sve to platio? Ima ona narodna koja kaže da je narodu hleba i igara pa će biti miran. Međutim, ovdje je hleb izostao. Brojne srpske porodice gladuju, nemaju pristojne uslove stanovanja, žive na rubu egzistencije, žive u strahu od toga šta će biti sutra, a nekome se može sve. Zašto ističem opštinu Gračanica, pitaće se neki. Idemo redom, navodi dalje Milan Stojanović u svojoj izjavi. Opština Gračanica se nalazi u centralnom delu Kosova i obuhvata površinu od 131,25 kvadratnih kilometara. Ima 19.400 stanovnika, od kojih 16.972 Srba, 1.689 Albanaca, a 10,6% čine ostale zajednice, Romija, Škalije i Egipćani. Ovo su podaci iz jula 2012. godine. Opština zapošljava 417 ljudi, najviše u sektoru zdravstva, 220, u prosveti 117, dok su ostali zaposleni u kancelariji predsjednika opštine i direktoratima. Aktualne su 3 oblasti od kojih opština najviše ubira prihode, građevinske dozvole, korišćenje javnih površina, biznisa i ostalih subjekata, kao i od poreza na imovinu.
U opštini Gračanica se pojavila praksa prenosa sredstava od jedne godine u drugu. Na taj način, ova opština je iz 2010. u 2011. godinu prenela oko pola miliona evra, što je u suprotnosti sa zakonom, kaže Stojanović. Iako je opština sa srpskom većinom, šef javnih nabavki je Albanac. Za dve godine, a podaci se odnose na 2010. i 2011. opština Gračanica je putem procedura javnih nabavki sklopila 268 ugovora ukupne vrednosti od 8,3 miliona evra. Ima slučajeva kada su procedure javne nabavke izvršene od opštine Gračanica, dok je namenjeni novac za projekte bio određen od centralnih institucija Kosova. Svi ugovori u 2011. su dati kompanijama koje su pružile najnižu cenu i nijedan ugovor nije sklopljen na osnovu kriterijuma najpovoljniji ekonomski tender. I stigo smo do video nadzora. Organ za razmatranje nabavki kaznio je opštinu Gračanica sa 6.000 evra za kršenje u pravilima javne nabavke koja se odnose na tender za snabdevanje i montiranje kamera za monitorisanje ulica u Gračanici. Kazna od Orna je došla zato što opštinske vlasti Gračanice nisu uzeli u obzir preporuke Orna. Ovo ponašanje čelnika opštine nije u skladu sa načelima dobrog upravljanja, jer nadležni i odgovorni organ za procenu regularnosti procedura tendera je Orn. I prema tome, svaka odluka koju donosi ova institucija mora se manifestovati potpunim sprovođenjem, a u ovom slučaju to se nije dogodilo. I nakon što je on zahtevao anuliranje i ponavljanje tendera za snabdevanje i montiranje kamera za monitorisanje ulica, opština je ignorisala odluku Orna i u potpunosti je sprovela svoju inicijativu tenderisanja. Dalje, kaže Stojanović, opština Gračanica je marta 2012. godine oslobodila opštinski objekat za dislociranje radio Gračanice. To je učinjeno bez ugovora o korišćenju i bez adekvatne nadoknade u vezi izdavanja javnih prostora na korišćenje. Opštinski odbornik Gračanice Agim Krasnići je na sednici Skupštine opštine marta ove godine tražio objašnjenja s tim u vezi. Ovaj korak opštine se preduzima u vremenu kada je još uvek opština smeštena u privatnom objektu pod zakupom za koji mesečno plaća 3.300 evra. Drugo, opština Gračanica je 16. septembra 2011. potpisala ugovor sa kompanijom Techno In Consulting za izgradnju objekta za potrebe radija Gračanica. Ugovor je imao investicionu vrednost u iznosu od 143.666,15 evra. Izgradnja ovog objekta je obavljena kako bi se radio pretvorio u lokalnu televiziju za Gračanicu. Opštine nemaju u svom vlasništvu lokalne elektronske medije. Prema tome, takva velika investicija opštine Gračanica za lokalni privatni medij je apsurd koji ne bi smeo da se desi, ističe Stojanović. Zatim, opština Gračanica za snabdevanje medicinskih centara elementarnom medicinskom opremom svake godine troši oko 60.000 evra. Poslednji tender za taj cilj je od 6.12.2011. koji je dobila prištinska firma Eramed u iznosu od 56.990 evra. Zdravstveni sistem u Gračanici nije pod nadzorom opštinskih vlasti, već se direktno kontroliše i menadžira od paralelnih struktura koje se finansiraju od strane vlade Srbije. Ista firma, Eramed, je 22.11.2011. dobila i drugi tender za snabdevanje medicinskih centara potrošnim materijalom u iznosu ugovora od 45.998 evra. E sad, dok se gradonačelnik Londona vozi biciklom, sa voznim parkom opštine Gračanica je situacija potpuno drugačija. Naime, ova opština je izdvojila 428.432 evra za servisiranje vozila putem tri različita tendera. Podaci su iz 2011. Za servisiranje vozila Škoda opština je dala tender u iznosu od 6.938 evra. Ugovor je 4. oktobra 2011. sklopljen sa kompanijom Bosch iz Kosova Polja. Međutim, za servisiranje i održavanje ostalih vozila, opština Gračanica je preko procedure javnih nabavki sklopila ugovor u vrednosti od 242.091 evra. Ugovor je potpisan 23. septembra 2011. sa kompanijom Cile Auto sa sedištem u Lapljem selu. Također, za servisiranje vozila tipa Hyundai i Škoda opština Gračanica je u 2011. sklopila ugovor sa kompanijom Hyundai u iznosu od 179.403 evra. Ugovor je sklopljen 19. jula 2011. Za sada toliko. Nastavljam da prikupljam informacije o domaćinskom poslovanju korumpiranih gradonačelnika, drugih srpskih opština i srpskih ministara, ističe Milan Stojanović u svojoj izjavi.
Poručujem građanima opštine Gnjilane da nam predstoji velika borba. Na raspolaganju imam jedan džip bez klime koji voze svi redom i nažalost nemam više kancelariju za zajednice i povratak i radnike poput Zorana Simonovića, Uroša Arsića i Miroslava Kostića koji su 6 meseci radili bez plate i borili se za zajednički život Srba i Albanaca i Evropu bez granica. To mi je dalo motiv da se i dalje borim za napućeni srpski narod u kraju i da ne podnesem ostavku na mesto potpredsjednika za zajednice. Napominjem da su predstavnici Američkog fora i druge međunarodne organizacije zadovoljne mojim radom, osim naravno korumpiranih srpskih ministara i gradonačelnika. A što se tiče kritika upućenih na moj rad, koji inače zavisi od predsjednika opštine Gnjilane, gospodina Ćemajla Mustafe, pre mene nisu imali koga da kritikuju, jer su moji prethodnici sedeli u fotelji, koristili službeni automobil i gledali samo svoje lične interese. Još jednom poručujem svim građanima da moramo napred, a u tom smislu prestoji nam teška borba za demokratsko kosovsko društvo, kaže u svojoj izjavi Milan Stojanović.